Uvažene dame i gospodo, ja svoje pitanje postavljam ministarki pravde, gospođi Maji Popović. Naime, u okviru reforme pravosuđa koja je sprovedena na teritoriji Republike Srbije, a koja je počela sa primenom 1. januara 2019. godine, prema zakonu o sedištima i područjima sudova i javnih tužilaštava, formiran je prekršajni sud u Novom Pazaru za grad Novi Pazar i teritoriju opštine Tutin, a sa odeljenjem u Tutinu. Takođe, formiran je osnovni sud u Novom Pazaru, u okviru njega sudska jedinica u Tutinu. Ukinuto je takođe opštinsko javno tužilaštvo i osnovano u Novom Pazaru za teritoriju opštine grada Novog Pazara i opštine Tutin. Obzirom da je prošla već decenija rada, dakle, po ovoj organizaciji pravosudnih organa, mi smo se nekoliko puta obraćali kako ovom parlamentu, takođe vladi, ministrima i svim ostalim organima, međutim, do sad nismo naišli ni na kakvo razumijevanje. Analizirajući, dakle, prednosti i nedostatke koji su se pokazali za ovo vreme, opravdano se može postaviti zahtev za formiranje samostalnog prekršajnog suda za teritoriju opštine Tutin, osnovnog suda za teritoriju opštine Tutin, kao i opštinskog javnog tužilaštva za teritoriju opštine Tutin. A u prilog tome govore sledeći argumenti. Naime, za obe vrste sudova, kao i za opštinsko javno tužilaštvo, postoji sasvim dovoljan broj predmeta, kao i za samostalno funkcionisanje tih sudova, a i za potrebnu opterećenost svakog sudije ponaosob. Takođe, treba napomenuti da su sudovi opremljeni sa sudskom zgradom, kao i sa svom neophodnom opremom za samostalno funkcionisanje istih. Ja moram napomenuti da određeni broj sudija, kao i ostalih radnika, svakodnevno ili nekoliko dana u nedelji putuje do Novog Pazara, s tim da je taj put i ta putna infrastruktura već svima nadaleko poznata, čija rekonstrukcija će se verovatno preneti i na sledeće dvije godine, što naravno dodatno utiče na povećanje sredstava i troškova. U praksi se i doista pokazalo kao izuzetno loše rešenje dosadašnje organizacije pravosuđa, jer je otežana komunikacija između sedišta suda i sudske jedinice, odnosno odeljenja u opštini Tutin. Takođe, iz administrativnih razloga, zato što se recimo svi tužbeni zahtevi, svi pisani akti koji se odnose na odeljenje u Tutinu moraju fizički dostaviti odeljenju u Novom Pazaru, odnosno sedištu suda u Novom Pazaru, radi zavođenja, a potom se moraju fizički dostaviti u sudskoj jedinici, odnosno odeljenju u opštini Tutin. Takođe, svi pisani akti koji se donose, dakle, odluke, rešenja, presude, sve ostalo se mora dostaviti, dakle, sedištu u Novom Pazaru radi razvođenja u glavni upisnik. A sve to je zaista velika oblast da bi se dostava vršila preko redovne pošte. Ako u obzir uzmemo takođe geografske odlike i karakteristike opštine Tutin, koja spada u izuzetno veliku opštinu, jedna od većih opština u Republici Srbiji, koja se prostire preko 741 km kvadratni, to je brdsko-planinsko područje, izuzetno razuđeno, dakle, naselja su udaljena kako međusobno, takođe i u od opštine Tutin. Ovom vam sve govorim iz razloga što ukoliko jedna od tih stranaka koja se nalazi, koja je izuzetno udaljena od opštine Tutin, ima potrebu da pribavi uverenje da nije krivično osuđivana, onda ona mora da prođe 80 km samo u jednom pravcu, dakle 160 u oba pravca. A sad, da ne govorim o tom zimskom periodu kad su sva ta područja bukvalno odsečena zbog izuzetno loših klimatskih uslova i jakih i oštrih zima. Opština Tutin se takođe nalazi i na jugozapadu Republike Srbije i samim tim graniči se sa Crnom Gorom kao i sa Kosovom. Ta granična linija sa Crnom Gorom i administrativna linija sa Kosovom slobodno mogu reći da su izvor mnogih nedozvoljenih radnji koje mogu biti kvalifikovane kao privredni prestupi, prekršaji, pa i krivična dela, a u svakom slučaju na organima pravosuđa je da u takvim postupcima hitno postupa. Naime, ako mi kao demokratsko društvo hoćemo da učinimo da je pravda dostupna svim građanima ove države i da se preko institucija pravosuđa pruži zaštita građanima, zaštita javnog reda i mira, javne bezbednosti, javnog poretka,
uopšte, bit će to daleko efikasnije ukoliko u opštini Tutin postoji samostalni osnovni sud, pa prekršajni sud i javno tužilaštvo za teritoriju opštine Tutin. Ja ne vidim razloga ako u susednim opštinama i čak manjim opštinama postoje ti sudovi, zašto bi onda građani ove opštine bili diskriminisani po bilo kom osnovu. Iz napred navedenog ja postavljam pitanje resornoj ministarki, da li će i kada, na koji način pravdu približiti svim građanima ove države, te samim tim i građanima ove opštine vratiti sudove i javno tužilaštvo. To je svakako opština koja spada u red najnerazvijenijih i najsiromašnijih. Zahvaljujem. Hvala.